وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru, salamat sana njegovom imeniku, Muhammedu častnoj i plemenitoj porodici. Gospodar, molimo te slabašni među nama da otkloniš nedaće od nas. Gospodar, molimo te slabašni među nama da otkloniš belaje od nas. Gospodar, molimo te starijim i onima koji su ostavili u islamu da otkloniš belaje od nas. Amin. Draga braćo, ulazimo u novo poglavlje u hadijskoj zbirci koju nam je priredio Imam Nevevi. To je poglavlje o jekinu, o čvrstoj vjeri u gospodara, i poglavlje o tevekkulu, oslanjanju na gospodara. Kao da je gospodar dao da se to upravo dešava u ovoj hefti, kada vidimo ove nedaće i belaje koje su se spustile na naš narod i na sve građane ove naše zemlje. Jedan od glavnih koristi koju ulema spominje traženja znanja jeste, kaže, kada se znanje traži u jednom mjestu, Allah radi tog traženja znanja otklanja nedaću od toga mjesta. Dakle, kada imate u jednom mjestu, u jednoj državi, intenzivno traganje za znanjem, Allah daje od bereketa tog traženja znanja jeste da se otklanjaju belaje od toga mjesta. Zašto, draga braća? Jer govorim upravo o jekinu, o čvrstoj vjeri, da je sve u gospodarovim rukama, a ne u našim. Kada učiš i kada insan nastoji da oplemeni sebi i da svoje srce usmjeri i da svoj jezik kontroliše i da svoj život utemeli na onome sa čime je gospodar zadovoljan, onda se ne može desiti da ruši ono što je između njega i gospodara. Prije nego što će početi ovi belaj, nekoliko stvari mi je baš tako zaparalo uši. Šta znači kada nema traženja znanja? Kaže, na pijaci ljudi razgovaraju, pa kiša pada, pa kiša stane, pa kiša pada, pa kiša stane. Prije nego što je ovo počeo? Pa kaže, jedan od njih, kaže, podiže pogled prema nebu i kaže, ne uzubila, kaže, šta se ovaj odozgo sa nama, kaže, zafrkava. Nema plemenitijeg od dragog Allaha. Nema milostivijeg od dragog Allaha. Nema blažijeg od dragog Allaha. Između roditelja naših i dragog Allaha njega odabiremo da nam sudi. Ali znajte da čovjek mora znati šta njegov jezik govori. Šta ti to treba? Kakva ti je korist od toga da prigovaraš? Ne smiješ poslodavcu da prigovoriš srate, da će te otpustiti, a prigovaraš dragom Bogu. I zato je traženje znanja, draga braća. Nema ni za jednu na Allahovom putu kad si pitanje hoće li Allah dati da budu meleki s tobom. Kažeš, izašao sam fisebila. Pitanje hoće li Allah dati meleki budu s tobom. A kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada izađeš da tražiš znanje, meleki, meleki stavljaju krila pod tvoje noge. Zašto? Jer time uspostavljaš vezu sa gospodarom. O njemu najprije misliš ono što njemu priliči. O njemu govoriš samo ono što on zasluži. Dragi gospodar. I uspostavljaš u svome životu ono što on od tebe traži. Ovo novo poglavlje najprije Imam Nevevi počinje sa kuranskim ajetom. I da ništa nam nije Imam Nevevi uradio doli ove hadijske zbirke, iza njega su ostale desetine knjiga. Ja bih vas zamolio da se sjetimo Fatihom ili dovom ovoga velikana, da se gospodari njemu i nama svima smiluje. Amin. Fatih. Kaže Imam Nevevi, babul jekini od tevekkulu, poglavlje o jekinu, čvrstom uvjerenju i tevekkulu, oslanjanju na dragoga gospodara. Kale Allahu ta'ala, uzvišeni Allah kaže, وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ, kada su vjernici vidjeli saveznike kako su na njih navalili, na nas u jednog dana saveznici ovdje bili navalili. Dušmani nam se ujedinili protiv nas. Ovo se odnosi na bitku na Hendeku. Kada je 10.000 vojnika naoružani napalo na Medinu da unište sve što je umilio. Kaže, kada su vidjeli vjernici, saveznici, 10.000 njih, kalu, rekli su, hada ma wa'adana Allahu wa rasulu, ovo je ono što nam je Allah i poslanik obećao. Dakle, ništa nas nisu. Kako nam je gospodar rekao da će nam biti, tako nam je bio. I kako nam je poslanik rekao. وَسَدَتَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ, istinu nam je rekao, dragi gospodar, istinu nam je rekao njegov poslanik.
Šta se povećao u trenucima iskušenja onome ko vjeruje وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِمَانًا وَتَسْلِيمًا. Ništa im se drugo doli čvrste vjere i predaje Allahovom emru. Što sam mogao u ratu raditi? Kaže, povećalo im se čvrsto uvjerenje i povećalo im se predanost gospodaru. Draga braćo, ovo je bilo 5. godine po hijri poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je takav trenutak bio u povijesti islama, da ostanemo 52 hudbe, da godinu čitav ostanem samo na bitci, na Hendeku, ne bi bilo dovoljno. Peta, to je takav trenutak bio, da je Resulullah podigao svoje ruke, gledajte braćo, kaže, 10.000 njih na valu. Jedini cilj je, kaže, sviju ih pobit i da nestane muslimana. Izašli tako. Kaže, Božji poslanik diže ruke prije te bitke. Vi znate da se kopao Hendek. Kaže, Božji poslanik, Allahu mestur auratina wa amin rauatina. Gospodaru naš, pokri naša stidna mjesta i odganaj naše strahu. Kao da nam Resulullah sallallahu alaihi sallam govori, opstanak jednog naroda ako vjeruje u Allaha, vezan je za moral. Znači, gospodar, ti naše slabosti otkloni. Naš odnos prema tebi. Juče razmišljam, malo mi se neko želi psihološki problemi, pa treba da ovaj mu prouči Kur'an dobro. Allaha vam drago, u predajama je, nema uz insana koji se razgoliti melek se od njega udalje. Sad zamisli koliko ima naših sestara muslimanki koji zbog svog odjevanja. Melek neće blizu nju. Kaže, imam nekih problema psihološki. Pa i ne imalo. Kako kad si sve što ima meleka od sebe rastirao? Gleda, Hendek, 5. godina, 10.000 vojnika je dušmanski pred vratima Medine. Resulullah kopa Hendek. I kaže, na čiji prijedlog, Selman la Farisije, jer je on znao u Perziji, kaže, Božji poslaniče, kada nas napadne brojni neprijatelj, mi su, kaže, ukopali. Mi napravimo rov, mi njih gađamo strelama, ne mogu nam ovati. Ne mogu nas konjicom napasti. Kaže, dobar je prijedlog Selmana Farisije, radijallahu anhu, i Božji poslanik kopa Hendeka. Prilikom kopanja Hendeka, naišli su na jednu stijenu. I subhanallah, nije šala, dolazi 10.000 neprijatelja, 3.000 je samo muslimana, ukupno muški, od 14 godina do 70-80. Znači, ukupan broj muškaraca, muslimana je 3.000. Kaže, Resulullah kopa i kaže u Božji poslaniće, ispriječila se jedna stijena. Kaže, dolazi do nje Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže, šta je bilo? Kaže, stijena se Božji poslaniće ispriječila, ne možemo da je uklonimo. Ako ostane ova stijena, kaže, neprijatelj će moći stati na nju i prijeći na našu stranu. Kaže, Resulullah, dajte mi kramat. Uzeo je Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kramat. Zamislite taj povijesni trenutak kada se on ukopaje u Medini da se zaštiti od neprijatelja koji dolazi, nije 10.000 da unište sve muslimane. Sad zamislite psihozu tog trenutka. Znaju muslimani da dolaze neprijatelji tri puta najmanje brojni, obučeni i pripremni za rat. Allah zna koliko puta. Kaže, Resulullah udara prvi put, diže kramp, kaže, Allahu ekber. Allah je najveći. Vidim, kaže, dvorce Perzije. I udara. Kaže, Allah, kaže, u tom trenutku, kažu ashabi, kao da je jedna svjetlica izletla iz onog kamena u koji je Resulullah udario. Kaže, drugi put je podigo Resulullah, sallallahu alaihi sallam, kapu, kaže, Allahu ekber, odavde je vidim dvorce Bizantije, odnosno Konstantinopolj, kako mi se otvori. Kažu mu munafici, licemir, kaže, on se ukopaje u Medini da spasi živote i metke, a vama obećava da će Perzija i da će Bizantija biti muslimanska. Da ništa ne znaš iz povijesti života Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Da znaš da je u tom trenutku on, a to je Božja objava, ne znam, Resulullah do onoga čemu ga je njegov gospodar poučio i što mi je gospodar otvorio. Da je rekao u trenutku kada kopa Hendek da se zaštiti, ali šta moli, gospodaru, pokri naša stidna mjesta. Dakle, problemi nam dolaze zbog našeg odnosa prema gospodaru. Kaže ulema, popravi svoj odnos sa Allahom. Popravi svoj odnos sa Allahom, Allah će popraviti tvoj odnos sa svime što je stvoreno. I sa prirodom, i sa ljudima, i sa onima koji su muslimani, i sa onima koji su nemuslimani. Ti popravi ono što je između tebe i Allah. Allah će popraviti između tebe i svih drugih. Da ništa drugo, do li ovoga detalja. Ne znam, ove dvije teme, tema je jedina čvrste vjere.
čudio sam se, Allah rahmetile preselio je, zvao se Šejh Edib Kellas rahmetullah, ali je veliki jedan alim u Damasku. Toliko je bio, da kaže, ne samo učen, nego pobožan. Kad je nije bilo kiše u Damasku, kažu, izađe, izašao je čovjek koji je predvodio namaz, kaže, gospodaru, smatramo da je Šejh Edib najbolji među nama, daj nam kišu. 6 mjeseci kiše u Damasku nije bilo, taj dan je pao. Kaže Šejh Edib Kellas nama na predavanju, tako mi Allah. Više vjerujem u dženet i u džehennem, nego što vjerujem da ste sada vi ispred mene. Ja sam rekao, subhanallah, pa nije to možda malo pretjerano. Ali kada evo jednu činjenicu iz povijesti života Resulullah, znaš da se ukopavao u Medini, kopao rovove da se zaštiti i podigao krampu, rekao, Allahu ekber, Perzija će biti muslimanska, Allahu ekber, Bizantija će biti muslimanska. I to se ostvarilo. To smo ti i ja doživjeli da vidim. Munafici tog vremena šta su rekli? On kaže, obmanjuje ljude, mi smo se sada posvjedočili. E sada hoćemo li mi u tom svom identitetu popravljati ono što je između nas i Allaha, pa time pokazati da imamo čvrstu vjeru gospodara i da imamo oslanjanje na njega. Ja molim gospodara da nas počasti ovim osobinama. Amin. Allahumma salli ala